Analizirali smo najnovija istraživanja o zdravlju mladih u Bosni i Hercegovini i oni su pokazali, nažalost, da u našem društvu postoje različite vrste socijalnih patologija, ako to tako mogu reći, da taj mladi čovjek u najranjivijoj dobi, kao što je adolescentno doba, počinje da poseže i za psihoaktivnim supstancama, često je vrlo agresivan, vrlo nasilan, povećava se broj samoubistava, također mladi ljudi su često neaktivni, također nezdravo se hrane i odlučili smo dakle da na sve te probleme damo jedan snažan odgovor na području Federacije Bosne i Hercegovine. Odlučili smo da prije svega formiramo radnu grupu na nivou Federacije Bosne i Hercegovine koja će razmotriti ova dva modaliteta koja se već provode u kantonu Sarajevo i Bosansko-Podrinjskom kantonu, te da integriramo ovu temu i u druge kantone u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naime, šta su istraživanja pokazala? Dakle, samo prenošenje znanja i davanje informacija nije dovoljan generator za promjenu problematičnih stanja mladih ljudi, nego mlade ljude treba ojačati, znači treba im ojačati vještine kako bi oni mogli da se suoče sa svim izazovima koji čekaju u svakodnevnom životu. Ljudski kapital, da bi se osnažio, potrebno je osnažiti kako obrazovni sistem, tako i zdravstveni sistem. I mi smo ovdje danas se okupili, znači da radimo na tom jačanju sistema, da se kroz obrazovni sistem, odnosno unaprijedi zdravlje mladih ljudi. Mi radimo već duži niz godina u saradnji sa kantonom Sarajevo i sa Bosansko-Podrinjskim kantonom, gdje su se već neki pilot projekti razvili koji su se pokazali veoma uspješni. Mi sada želimo da u narednom periodu to te primjere dobre prakse uspostavimo, uskladimo i u ostalih 8 kantona.